živ koji je s neba sišao, i to onakav kruh od kojega, kada ga blagujemo, kada ga jedemo, nikada ne možemo umrijeti. I u našoj vjeri je svima nama poznato da je tijelo Kristovo najveći dar nama ljudima. U toj hostiji, u tome kruhu, krije se sam Bog koji postaje dio našega života. A o Bogu koji je dio našega života govori nam i današnje prvo čitanje. U prvom čitanju se slušalo o tome kako dolazi sluga etiopske kraljice koji je došao u Jeruzalem pokloniti se. Zašto bi jedan visoki dostojanstvenik iz Etiopije, zašto bi taj sluga kraljice iz Etiopije došao čak u Jeruzalem pokloniti?